Čini mi se da je i prethodna nedjelja donijela znatno žešće okršaje na propagandnom nego na bojnom polju. Na ruskoj strani produbljen je jaz između osovine koja kontroliše Ministarstvo odbrane i Generalštab sa jedne i osnivača Wagner grupe Jevgenija Prigožina sa druge strane. Ukrajinci su, međutim, bili potpuno skoncentrisani na protivnika i poslije duže vremena na Bahmutskom pravcu imali su neke uspjehe, uspjeli su da neku nestrateški posebno važnu teritoriju vrate pod svoju kontrolu nekoliko kvadratnih kilometara. Čini mi se ipak da je ovu nedjelju obilježila vijest da je Velika Britanija Ukrajini dostavila moćne krstareće rakete Storm Shadow koje je ova zemlja zajedno sa Francuskom razvijala za potrebe svoje taktičke avijacije. Raketa ima domet do 500 km, to je za domaću upotrebu i izvozna verzija do 250 km. Ne znamo tačno koju je verziju Velika Britanija isporučila Ukrajini, a ove rakete mogu da nose 450 kg eksploziva i predviđene su za lansiranje sa aviona koje su ove zemlje ranije koristile i sada koriste, kao što su Tornado, Mirage 2000, Rafale i Typhoon. Postavlja se pitanje sa kog aviona Ukrajina će lansirati ove rakete. Mnoge spekulacije su govorile da su one pogodne za avione Su-24 i Su-27, međutim u četvrtak je objavljeno da su one isporučene, a već u petak je dejstvovano po Lugansku i subotu takođe ovim raketama. Stoga pojavile su se spekulacije da su poljski avioni MiG-29, koji su takođe zvanično je objavljeno Ukrajini dostavljeni u četvrtak, ukupno 14 takvih aparata, već bili prilagođeni za lansiranje ovih projektila. Situacija u Lugansku do pojave Storm Shadowa bila je uglavnom mirna. Ovaj grad se nalazio van dometa Hajmarsa i drugih dalekometnih sistema ukrajinske vojske, kojima se često dejstvovalo po obližnjim gradovima Alčevski i Novajdar. I do pojave Storm Shadowa Ukrajina je napadala teritoriju Ruske Federacije. Po pograničnim naseljima dejstvovala je artiljerija, a vršeni su i teroristički napadi, ubijeni su novinari Darija Dugina i Valden Tatarski, a poznati pisac Zahar Prilepin čudom je prošle nedelje preživio atentat. Dešavale su se i diverzije na železničkim prugama, posebno je bila interesantna diverzija u Brijanskoj oblasti početkom maja, jer su izvršioci očigledno imali informaciju da tuda prolazi voz sa naftom. Nije još do kraja jasno da li je jučerašnje obaranje dva helikoptera Mi-8, bombardera Su-34 i lovca Su-35 u Brijanskoj oblasti izvršeno od strane diverzantske grupe prenosnim portable sistemom ili PVO raketom ispaljenom sa teritorije Ukrajine. Brijanska oblast predstavlja šumoviti, slabo naseljeni kraj, granica je gotovo 200 km udaljena od regionalne prestonice i ne treba da čudi zašto su tamo najintenzivnije aktivnosti ukrajinskih diverzantskih grupa i zašto bi tamo mogao da se desi napad oružanih snaga Ukrajine ukoliko politički vrh u Kijevu odluči da vojska napadne direktno teritoriju Ruske Federacije sa ciljem da se postigne propagandni efekat i raširi panika unutar populacije u Rusiji. To je, čini se, i strateški cilj Ukrajinske vojne obavještajne službe GURU. U decembru, prilikom udara na aerodrome kod Saratova i Rjazanja, gdje se baziraju strateški bombarderi, čuo se zvuk reaktivnog motora, što upućuje da su udari izvršeni modifikovanim starim sovjetskim dronom Tu-141 Striž. Ovo zanimljivo, vidimo i danas aktuelno oružje, razvio je 70. godina konstruktorski biro Tupoljev. Međutim, za mjesto proizvodnje određena je fabrika aviona u Harkovu. Raspadom Sovjetskog saveza prestala je proizvodnja Striža, ali i praktična potreba za ovakvom vrstom drona. Ruska armija je naslijeđene aparate brzo otpisala i rashodovala, dok je Ukrajina pokušala da od njih stvori pokretne mete za protivvazdušnu odbranu. Bez obzira na solidan radarski odraz i dimenzije gotovo kao borbenog aviona, ukrajinska protivvazdušna odbrana na vježbama teško je uspijevala da zbog specifičnog oblika i karakteristične putanje pogodi Tu-141 Striž, pa se došlo na ideju da se uklanjanjem kompletne optike i padobrana
Striž iz zastarelog izviđačkog modifikuje u dron kamikazu, sposoban da preleti više od 500 km i nosi čak do 150 kg eksploziva. Pretpostavke su da su i nedavne udare na rafinerije nafte u Krasnodarskom kraju izvršili Tu-141 Striž koji su letjeli na malim visinama. Osim starog sovjetskog Striža, Ukrajina je na početku rata masovno koristila i hvaljene turske udarne dronove Bajraktar. Međutim, poslije nekoliko mjeseci njihova upotreba je značajno opala, a imali smo prilike da prije 10 dana vidimo jednu nesvakidašnju scenu kada je dron Bajraktar TB2, nad kojim je navodno izgubljena kontrola od strane ukrajinske protivvazdušne odbrane, oboren bukvalno u centru Kijeva. Osim dakle Bajraktara i Striža, Ukrajina je u svom arsenalu ima čitav spektar dronova, od kojih su možda najubojitiji američki kamikaze Switchblade 300 i 600. Kamikaze dronovi u poslednje vrijeme se popularno nazivaju i lutajućom municijom. Kada sam u februaru mjesecu ušao u jednu prodavnicu tehnike u Beogradu da kupim neke sitice koje su mi bile potrebne, prodavac me je prepoznao kao komentatora televizije Happy i sa mnom je u povjerenju podijelio jednu informaciju da ta firma je oficijalni uvoznik za kineske dronove Mavic 2 i Mavic 3. Oni koji se bave vazdušnim snimanjem znaju da je to jedan solidan aparat i on mi je ispričao da je 24. februara ukrajinska ambasada kupila sve što su imali na zalihama i da od tada bukvalno gotovo sve što poruče ukrajinska ambasada u Beogradu kupuje i šalje u zemlju. Ti Mavic 3 dronovi koji su projektovani i osmišljeni za vazdušno snimanje tokom rata nalaze široku primjenu za vazdušno izviđanje i navođenje minobacačke i artiljerijske vatre. Nedavno je nad Krimom oboreno više dronova Mugin 5, civilnih aparata kineske proizvodnje, čija se cijena kreće oko 10.000 dolara i može da nosi do 10 kg tereta. Pored poznatih komercijalnih tipova, u Ukrajini se prave po principu radi sam i self-made dronovi, sposobni da ispuštaju bombe od pod nekoliko kilograma, ali i da postavljaju protivtenkovske mine. To je posebno nezgodno na putevima koji se nalaze van linije fronta i koje ruska vojska odavno kontroliše. Komercijalni i u radi sam dronovima dodaju se posebni uređaji koji ometaju sisteme za protivelektronsku borbu. Raznovrsnost dronova je veliki problem za rusku protivvazdušnu odbranu i sisteme za protivelektronsku borbu. Teško je prepoznati mali cilj koji leti na malim visinama. Dronovi, međutim, nisu problem samo za rusku PVO. A jemenski Huti su u dva navrata zaobišli najsavremenije američke PVO sisteme, uključujući i Patriot, kada su dronovima nepoznatog tipa napali i bukvalno masakrirali saudijsku naftnu industriju. Vjeruje se da su dronovi Huta bili iranskog porijekla, preteča danas dobro poznatog Shahid 134, odnosno GRN-2, kako ga klasifikuje ruska armija. Heterogenost nije jedini problem u borbi sa dronovima, već i to odakle se lansiraju. Pokušaj uništenja ruskog avaksa A-50 na aerodromu Mašuliši nedaleko od Minska, pokušan je dronom lansiranom sa obližnjeg mjesta. U Ivanovskoj oblasti FSB je uhvatio diverzantsku grupu sa self-made dronovim i eksplozivom namjerno da napadne obližnji vojni aerodrom. Stoga, čini se i da je napad na Kremlj bio organizovan na sličan način, kasnije je i sam Dmitri Peskov priznao da to nije predstavljalo atentat na predsjednika Putina, koji u momentu obaranja drona nije se nalazio u svojoj kancelariji. Šta je savremeni rat vidimo na primjeru specijalne operacije. To nije ono zašto su se naši generali spremali. Ovo je sasvim drugačiji rat. Artiljeriji je dodat elektronski sistem upravljanja vatrom, to ima ukrajinska vojska. Bespilotne letilice su različite. Za jednokratnu upotrebu, za višekratnu upotrebu, udarne, izviđačke, kopteri ili čak tipa aviona. Odnosno, čitava generacija novog naoružanja koje Rusija u izvjesnom smislu prespava. Naša industrija je to mogla napraviti. Znam da je ona to mogla, to se čak i nudilo, ali je naš glavni vojni naručilac nekako vjerovao da će rat biti drugačiji.
Iskreno nisam siguran da je Dmitri Rogozin osoba koja ima moralno pravo da kritikuje lošu pripremu za rat i nedostatak dronova u ruskoj armiji. Upravo je on od 2011. do 2018. bio potpredsjednik vlade zadužen za resor odbrane. Dmitri Rogozin je čovjek koji je godinama reklamirao i hvalio ruska superoružja koja tokom ovih 15 mjeseci rata su prisutna nedovoljno ili ih uopšte nema u vojsci. Na kraju postavio bih jedno pitanje. Koliko se ispostavi da je Velika Britanija Ukrajini dostavila krstareće rakete iz svog arsenala, a ne izvoznu verziju, i da tim raketama Ukrajina može pogoditi i Krimski most i Luku Sevastopolj, da li Moskva ima i jedan razlog da sa Londonom nastavi da održava diplomatske odnose osim interesa ruske oligarhije i liberalne aristokratije, koja je milijarde dolara pokradene u Rusiji 90-ih prebacila u britanske banke ili potrošila na kupovinu luksuznih nekretnina u Londonu. Gotovo istovjetna situacija vladala je i u carskoj Rusiji. 2019. posjetio sam muzej poznatog pisca Vladimira Nabokova, koji se nalazi u stanu gdje se on rodio i gdje je odrastao. Kustos muzeja ispričao nam je zanimljivu priču da je mali Vladimir tek sa 9 godina krenuo u osnovnu školu, zato što sa 7 godina uopšte nije znao maternji jezika, perfektno je govorio francuski i engleski, imao je dvije guvernante, francuskinju i engleskinju, njegov otac Vladimir Stariji bio je aktivan učesnik februarske revolucije i desna ruka Pavela Miljukova, počasnog doktora Cambridgeskog univerziteta, sive eminencije februarske revolucije i potpredsjednika vlade i ministra inostranih poslova u privremenoj vladi, koja je svrgla cara Nikolaja II. Vidimo se, nadam se, u sledeću srijedu. Pratite nas i na Telegram kanalu Rat uživo, čija adresa se povremeno pojavlja na ekranu.